izmeni za promociju socijalne inkluzije korak po korak. Fortuna. Hvala s poverenjem. Udruženje gradskih umetnika Tantijema. Centar za socijalno obrazovanje Cimone. Osnovna škola Duša Zadra. Šostar Mladost. Udruženje prijatelji Vesa. Socijalna zadruga Nova perspektiva. Osnovna škola Vuka Karadžić. Sportsko udruženje Slon. Savjetovalište za mlade, doktorka Milena. Centar za socijalni rad, osnovna škola Osnovni centar. Doktorka Mirina Stanković-Rađević. Osnovna muzička škola je Srbe Lutin u Tuški. Milica Adamović. Osnovna škola Svete Sava, osnovna dva. Društvo za dobro rad i od komiteta osnovna. Opšta bolnica.